Još jedan obrzani snimak iz arhive odigranih partija na Českomu. Zašto ubrzan? Pa zato što za one koji ne znaju Českom mi još uvijek ne dozvoljaju da snimam u realnom vremenu, ali nema veze. Sirijanska odbrana, partiju koju sam odigao protiv Iranca, Iranca, on je već ovdje krenuo da petlja nešto s ovim konjićima, lovcem, nešto mi je tu pokušao da zapreti, pobegao mali bunker i idem na zauzimanje centra, ako je to moguće, a moguće, računam da mi ovaj pešak može značiti nešto u budućnosti, ne damo da mi dođe skakačem na G5 ili lovcem, I idem napred. Idem nešto da mu zarobim. Ili u ovog konja, ili lovca. To je malo naivno. Odikra. Nisam teo da mu dozvoli. Da, šah na B3. Jednostavno nisam teo da mu dozvoli. Ali sam pogrešio, trebao sam da mu uzmem na E2 topama. A dobro. Redoslav potisa mi nije bio dobar. Bo to u prolazu sam uzeo. E, kad si jači menjek. Tako kažu. Ovo je dobar potis. Dobar potis. Dobar potis. E, ovo je bilo dobro. Doslobodim ovog pešaka da mi bude slobodnjak. I ovdje je već moj izazivač u problemu. U problemu. Damo mi šah koji mi ništa ne znači. I guram mi šah. Kad izvučem damo. iz ovo sam vidio dobru priliku da izmenjam sve. Jel bio protivnom, bio u matu. I sad stvar postoje jednostavna i ovde se zapetljo, izvlačim damu i sad ovog GP šaka G4 ne može da pomeri jer je pod maskom. A uprotivno pretim u mat i ovde se patirao, <gled> skroz se patirao, miram, potez, kraj, naprijed, nema kut, nema kut. Nema kut, kralj mora gura ovog pešaka, ja mirno pomeram topa i dalje nema šta drugo da odigra osim pešaka i onda posle dobre igre lep mat. A vidimo šta kaže mašina, što kaže mašina, što kaže mašina nova. 85,7 procena preciznosti, 74%, jedan odličan potez, 23 najboljih, on 13, jednu grešku imam, on dve propuštene, je, prilike dve je ja, a on jedno. Ajde vidimo što kaže. Da. Neprecizan potez je bio. I ovo je bio neprecizan potez. I on sad kaže da je ovo neprecizno. Rokad. Što je neprecizno? On smatra da je bolje da odigram E5. Ne, ne znam zašto. I ovo smatra neprecizno. O, meni se baš dopao. <laughs> dobro, je samo znak Za da ne igram. Da se ne koristi mašine. Nije onija. Ovo je dobro, ovo je... Ne pricam. kaže ovo je pogrešan potes. Pa možda i jeste, ali... Bez onda je on napravio također je pogrešan. I ja nastavljam svoju ideju da mu zarobim ovog lovca. Odličan potes. Pa naravno da je odličan kad sam mu zarobio lovce. Šta je tu odlično? Ne znam. Dobar potes. To sam da vratio da mi ne bi dao šah na B3. Mada taj šah ništa nije značio, ali opet preventiva. Da, treba sam da uzmem ovog lovca. Ali no, dobro. Pa za sad vrlo pretisno sve ovo, ok. Sve kaže odlični potez, i dobri potezi. Odlični potez, ovo je pogrešan potez, naravno. Najbolje, kaže. I naravno, sve je dalje bila pesma. Sve je dalje bila pesma. A četiri primoran, da, odlično. You found force checkmate. Can you find the faster one? Pa evo, kaže, you did it. Nice checkmate. Pa hvala ti i mašinu. Hvala što pratite kanal, pozdrav do sljedeće partije.